Poslanik PDP-a Jelena Trivić u objavi na Facebook profilu u tekstu Tišina koja odzvanja konstatuje da se u UKC-u desilo 600 samoubistvo u samo nekoliko meseci, a drugo u poslednjih desetak dana. Odgovorni ćute, ne znaju šta da rade, ali se ne osjećaju odgovornim, niti da daju odgovore šta se to dešava u UKC-u, niti da daju ostavke, ništa, stoji u objavi Trivićeve.